Članak američkog lista Wall Street Journal u kojem se tvrdi da tim Donalda Trumpa navodno ima plan za rešavanje ukrajinskog sukoba deluje bezlično i apstraktno, izjavio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Tamo je sve bezlično, više liči na plan Wall Street Journala o Ukrajini. Objave su sve apstraktnije, konstatovao je Peskov. Prethodno je Wall Street Journal, pozivajući se na sopstvene izvore, objavio da je tim Donalda Trumpa, koji je proglasio pobedu na američkim predsjedničkim izborima, predložio zamrzavanje sukoba u Ukrajini i nove isporuke oružja u zamjenu za obećanje Kijeva da se privremeno neće pridružiti NATO-u. Podsjetimo, republikanski kandidat na predsjedničkim izborima u Americi Donald Trump, koji je proglasio u sredu pobedu tokom predizborne kampanje, više puta je davao izjave o Rusiji i Ukrajini, prenose medije.